Članovi kolegija gradonačelnika Tuzle danas su dali pozitivno mišljenje na prijedlog izmjena i dopuna nacrta zakona o porezu na promet nepokretnosti i prava, kojeg je tokom prošleg mjeseca usvojila Skupština Tuzlanskog kantona. Osnovne izmjene i dopune odnose se na oslobađanje od plaćanja poreza na promet nepokretnosti mladim bračnim parovima, koji prvi put rješavaju stambeno pitanje. Mi smo i u budžetu za ovu godinu na inicijativu određenih vijećnika planirali i određena sredstva vezano za pomoć, subvencioniranje u rješavanju stambenih pitanja, ali evo znači došlo je i neko prijedlog zakonskog rješenja u kojima kojim bi se pomoglo mladim bračnim parovima. Ono što ovaj, je u prijedlogu zakona je to da je starostna dob Mla, mladih bračnih parova do 30 godina koji bi imali ovu povlasticu U sklopu javne rasprave koja je u toku kada je u pitanju nacad zakona o izmjenama i dopunama zakona o uslovima i postupku legalizacije bespravno izgrađenih građevina na području Tuzlanskog kantona, članovi kolegija gradonačelnika danas su imali nekoliko primjetbi i sugestija, no složili su se sa osnovnim izmjenama, a to je da na legalizaciju bespravno izgrađenih građevina imaju pravo i vlasnici objekata koji se mogu vidjeti na snimku načinjenom 10.9.2020. 12. godine. Ova izmjena stupit će na snagu ukoliko Skupština Tuzlanskog kantona usvoji izmjene zakona. Oni uh, podnosioci zahtjeva koji do sada nisu, nisu ispunjavali taj zahtjev, odnosno uh, započeli su sa svojom gradnjom ili izgradili svoj objekat nakon 19.7.2007. godine, te su zbog toga odbijeni uh, u službi za prostorno ređenje, mogu ponovo bi eventualno ukoliko ovaj zakon bude usvojen u ovoj formi i u ovom tekstu, a, mogli ponovo podnijeti zatjev i u, tom slučaju bi taj preduslov bio ispunjen i vodio bi se redovan postupak izdavanja nakrednog odobrinja, pardon, nakredne urbanističke saglasnosti. Dugogodišnja inicijativa mještana Mihatovića za izgradnjom dječijeg igrališta danas je prihvaćena u gradskoj upravi, kao i realizacija treće faze projekta regulacije korita rijeke Jale u Slavinovićima. Oba projekta proglašena su projektom od javnog interesa i za njih su u ovogodišnjem budžetu osigurana sredstva.